Ovaj zakon u parlamentarnoj proceduri je još od 2007. godine. Prvi put su ga predložila dva zastupnika iz stranke za Bosnu i Hercegovinu sa istim ili sličnim izmjenama. Kako tada izmjene nisu prošle, ponovo su predložene 2012. pa 2016. onda 2019. i sada 2020. godine, koje ni danas nisu dobile podršku. Suština tih izmjena ostala ista. Da se negiranje genocida ratnih zločina predvidi ovdje kao kazneno djelo s kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina, naravno, dodjela priznanja, odlikovanja, raznih privilegija ratnim zločincima, kao i da se kazne odgovorna lica s kaznom zatvora 6 mjeseci do 10 godina. Propuštena je historijska šansa koja bi dovela do trajnog pomirenja u Bosni i Hercegovini i bez ovakvih izmjena ne može se krenuti prema euroatlantskim integracijama, poručuje delegat Denis Bećirović, koji je kazao da su izmjene ovog zakona u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, ali i Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava. Neusvajanjem ovog zakona, poručuje, ograničenje pokušaja zaštite demokratije. Šta je alternativa ovakvim zakonskim rješenjima? Alternativa, nažalost, jeste da imamo i dalje divljanje mržnje, nekažnjeno izazivanje nacionalne, vjerske i druge mržnje u Bosni i Hercegovini, da imamo zbog toga nesigurnost svih građana i svih naroda u Bosni i Hercegovini. Klub Srpskog naroda iznio je argumente zašto nisu prihvatili izmjene ovog zakona, te se pozvali na tumačenja Vijeća Evrope. Ne možemo prihvatiti ovakav zakon dok je pravosuđe u stanju kakvom jeste. Ne možemo da prihvatimo dok se sudski postupci koji tretiraju ratne zločine nad pripadnicima srpskog naroda ne privedu kraju. Negirati, relativizirati zločine, slaviti zločince, dodjeljivati odlikovanja i nagrade zločincima je apsolutno jedna anticivilizacijska stvar. Zbog neusvajanja izmjena krivičnog zakona Bosne i Hercegovine bit će obavješteni visoki predstavnik Valentin Incko. Kako je najavio i predlagač zakona Zlatko Miletić, iduće sedmice će od Incka zatražiti da nametne ovo zakonsko rješenje.